Danas je Lazarevačka bosanskog kantona održala svoju prvu vanrednu sjednicu u novom sazivu i ja mogu da se pohvalim da je prva tačka dnevnog reda, jedina tačka dnevnog reda, bila usvajanje sveobuhvatnih odgovora na dopunska pitanja Evropske komisije. Vlada je razmotrila odgovore koju je pripremila radne grupe Komisija za evropske integracije i dala svoju saglasnost na odgovore Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Nakon ovoga očekujemo da će odgovore potvrditi svi ostali nivoji u Bosni i Hercegovini, da će odgovori otići ka Evropskoj uniji, ka Komisiji Evropske unije i da će nakon razmatranja ustanoviti se da je Bosna i Hercegovina ispunila uslove da može da se nazove zemljom kandidatom. Što će Bosni i Hercegovini otvoriti dodatna sredstva za prilagođavanje svoje privrede uslovima koji vladaju u Evropskoj uniji.